Dalekovodi su najjača nit kroz međunarodno putovanje Elnos grupe energetskim mrežama, a učešće u projektu Jugozapadna veza jedan je od naših najznačajnijih internacionalnih poduhvata. Ovaj projekat obuhvata izgradnju 400 kilovoltnih dalekovoda u jugozapadnoj Švedskoj i dalekovoda za povezivanje švedske i norveške nacionalne mreže. Rame uz rame sa ostalim učesnicima ovog kapitalnog projekta, Elnos grupa gradi dio nove 400 kilovoltne mreže, odnosno dalekovod Hallsberg-Barkerid. Naš dio posla je kompletna izgradnja i puštanje u rad dalekovoda između trafostanica Hallsberg, Onstansio, Barkerid, što uključuje montažu stubova, elektromontažne radove i demontažu postojećeg dalekovoda. Mjereno kilometrima, ukupno se gradi 45, a demontira 70 kilometara dalekovoda. Druga faza ovog projekta sastoji se u izgradnji novog 400 kilovoltnog dalekovoda koji predstavlja zaobilaznicu oko grada Motala. Projekat će trajati od februara do kraja septembra 2014. godine i na ovom dijelu projekta kompanija Elnos će angažovati preko 60 radnika. Dio dalekovoda gradi se u ekološki osjetljivim zonama, takozvanim Natura 2000 područjima. U ovim područjima nije dozvoljeno korištenje vozila i mehanizacije, pa će se radovi obavljati manuelno u skladu sa propisanim zahtjevima zaštite okoline.